Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Minimalna zarada u Srbiji u 2021. godini biće veća za 6,6%, iznosit će 32.126 dinara. Neoporezivi deo zarade biće povećan sa 16.300 na 18.300 dinara. Ministar financija Siniša Mali najavio je posle sednice Socijalno-ekonomskog saveta da će minimalna zarada u narednoj godini biti povećana za oko 2000 dinara. Resorni ministar rekao je da je budžet stabilan i da će od 1. januara sledeće godine penzije biti veće za 5,9% na osnovu švajcarske formule. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa patrijarhom Srpske pravoslavne crkve Irinejem. U otvorenom i sadržajnom razgovoru Vučić je izvestio patrijarha o pregovorima o Kosovu i Metohiji, koji su početkom meseca vođeni u Vašingtonu i Briselu, kao i o razgovorima vođenim sa svetskim državnicima. Kako se navodi u saopštenju, na sastanku je bilo reči o položaju srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, u Crnoj Gori, Hrvatskoj, Republici Srpskoj, ali i drugim delovima Bosne i Hercegovine. Posebna pažnja posvećena je najavi niza ambicioznih projekata za budućnost Srbije, a njegova svetost patrijarh je iskazao posebno interesovanje za ulaganje države u unapređenje zdravstvenog sistema. Za tri dana na drumovima u Srbiji poginulo je 14 osoba. Među glavnim uzrocima saobraćajnih nesreća su prekoračenje brzine i nedržanje rastojanja od vozila ispred sebe. I saobraćajne policije apeluju na vozače da poštuju ograničenje brzine i sve saobraćajne propise iz MUP-a. Najavljena pojačana kontrola učesnika u saobraćaju, veći broj policajaca na motorima, a bit će kontrolisano i vezivanje pojaseva na zadnjim sedištima. Prva generacija učenika tehničke škole u Staroj Pazovi koja se obrazuje na smeru mehaničar motornih vozila imala je priliku da u neposrednom kontaktu sa predstavnicima kompanija koje su se uključile u dualni sistem obrazovanja razmene iskustva i izraze želju za sticanjem praktične nastave. Ovo je za sada jedini profil u ovoj i preostale dve srednje škole na teritoriji Staropazovačke opštine koji je u dualnom sistemu obrazovanja. Da sve veće interesovanje vlada za ovim zanimanjem u ovom delu Srema potvrđuje i broj upisanih u tekućoj školskoj godini, tako da se u drugoj generaciji školu je još 28 budućih mehaničara motornih vozila pored postojećih 20. Pored teorijske i praktične nastave, tehnička škola obezbedila je besplatnu obuku za sticanje vozačke dozvole B kategorije, koja će im umnogome značiti po završetku srednjoškolskog obrazovanja. Prva generacija učenika imala je prvi neposredni kontakt sa kompanijama koje su ispunile uslove obrazovanja po ovom sistemu. Posle organizovanog intervjua poslodavaca sa učenicima i usaglašavanja želja učenika i poslodavaca, biće poznato u kojim kompanijama će prva generacija učenika na ovom smeru sticati i usavršavati svoje znanje u ovoj oblasti. Proteklog vikenda realizovana je još jedna uspešna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u Novim Banovcima. Ovoga puta humano su pokazali sugrađani iz Podunavlja kada se od ukupno 50 prijavljenih 39 odazvalo akciji i moglo donirati krv. Akciju je organizovao Staropazovački crveni krst u saradnji sa Novosadskim zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. Zbog radova na elektromreži sutra, 15. septembra, bez struje će od 8 do 14 časova ostati potrošači u Starim Banovcima i to u sledećim ulicama: Save Čobanovića, Milana Pevca, Branka Radičevića, Save Kovačevića, Panonska, Vuka Karadžića, Mladena Stojanovića, Nikole Tesle, Ive Andrića, Milona Rakića, Veljka Vlahovića, Pinkijeva, Moše Pijade, Slobodana Perezića, Miroslava Antića, Zmajeva, Gorana Šulajića, Avalska, Bačka i Banacka, kao i cijelo naselje Kablar. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Staropazovačka narodna biblioteka Dositej Obradović za sve ljubitelje kvalitetne domaće i svetske literature ponovo u ovoj opštini organizuje mini sajam knjiga. Od danas do 27. septembra mini sajam će biti postavljen na trgu u Staroj Pazovi ispred Erste banke u Novoj Pazovi, a kraj meseca od 28. septembra u knjigama više popularnih domaćih izdavačkih kuća moći će da uživaju i posetioci u Novim Banovcima. Domaći film Otac naći će se na repertoaru lokalnih bioskopa ove nedelje. To je priča o čoveku kojem oduzimaju decu zbog njegovog siromaštva i koji se zbog toga odlučuje na avanturu putovanja peške od sela na jugu Srbije do prestonice sa jednog kraja zemlje na drugi. Iz protesta, dostojanstva i želja da se dokaže sebi i drugima, iz očaja postaje heroj. Prikazivaće se u Staroj Pazovi danas i sutra, u sredu u Novoj Pazovi i četvrtak u Starim Banovcima od 20 sati. Pre toga u 18 sati u svim ovim bioskopima prikazivaće se dugometražni crtani film Super junak Samson. Cena ulaznice je 250 dinara.
Omladinac iz Novi Banovaca ostao je jedina neporažena ekipa u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina, jer je u šestom kolu kao domaćin na stadionu u Belegišu igrao nerešeno 0:0 sa borcem iz Sakula. I Dunav i Stari Banovac je igrao nerešeno 1:1 u Kuli sa ekipom Hajduka 1912. Jedinstvo je juče u Staroj Pazovi izgubilo od Radničkog iz Renjanina 1:2, iako su imali priliku da izjednače u 90. minutu iz 11 terca koji nije iskorišćen. U šestom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Jadran iz Golubinaca je izgubio u Mačvanskoj Mitrovici od Podrinja sa 5:1, Radnički iz Nove Pazove je poražen u Bačkom Jarku od Mladosti sa 2:0, Podunavac je u Belegišu pobedio Crvenu zvezdu iz Novog Sada sa 2:1, a Sremac je u Vojki savladao Budućnost i Salaša Noćajskog sa 4:1. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 12 do 19, najviša dnevno od 29 do 31 stepen. Relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika očekuje se tokom sutrašnjeg dana. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim problemima, a kod osetljivih osoba se mogu javiti glavobolja i poremećaj sna. Preporučujemo primjenu adekvatne zaštite od UV zračenja i smanjenje fizičkih napora. Pratili ste vesti, budite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno.